Sportsku tematiku ovog informativnog izdanja magazina Plus otvaramo izvještajem o novom malonogometnom sportskom terenu s umjetnom podlogom u Visokom. Nakon što je Centro Sport prije par godina u bivšoj vojnoj kasarni Ahmet Fetahagić napravio malonogometni teren s bazičnom podlogom. 13. septembra je otvoren novi u kompleksu Mješovite srednje škole Hazim Šabanović u Visokom, a napravljen je u režiji fudbalskog kluba Zanatlje. Bitno je reći da je najmanje vremena utrošeno na samu izgradnju terena. Najviše vremena je potrošeno na dobijanje dozvola i inače na dobijanje svih ostalih sredstava koji su bili neophodni za završetak jednog ovakvog projekta. Sami radovi za postavljanje umjetne strave i svih ovih pratećih elemenata trajali su nekih desetak dana i ako se uzme u obzir još da će on se završiti do 16. kad sam rekao da će biti otvaranje, mislim da je to cirka nekih mjesec dana koliko je bilo potrebno da se završi ovi, znači, fizički radovi. Pored fudbalskog kluba Zanatlije tu još i učenici Mješovitog srednjoškolskog centra Hazim Šabanović obavljaju svoje časove prije svega u prijepodnevnim satima, a nakon zvaničnog otvorenja krenuće i sa trenzima svi ostali ekipe koje nalaze na području općine. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste bili uz fudbalski klub Zanatlija od početka ideje do same realizacije. Posebno se zahvaljujem našim sponzorima i ljudima koji su radili na ovom terenu, na kraju krajeva i svima vama koji ste danas ovdje. Sama ideja potekla tačno prije godinu dana, 14. septembra, i evo danas 13. septembra, nakon godinu dana, završen je projekat vrijednost 408.000 konvertibilnih maraka koji smo mi prezentirali visočkoj i široj javnosti, svi oni koji su dali i donirali novac, odnosno od svih onih koji su primili novac. Fudbalski klub Zanatlija s ovim ne završava, ovo je samo jedan od projekata u nizu koji slijedi, odmorćemo se malo desetak, 15 dana, onda najavi šta je sljedeći projekat. Inače, prije negdje 2,5 mjeseca grupa ljudi iz fudbalskog kluba Zanatlija se obratila sa idejom da ovdje ovaj prostor na neki način oplemenimo i da ga stavimo u funkciju. U razgovoru s njima ja sam prepoznao tu ideju i uz saglasnost resornog kantonalnog ministarstva došlo je do realizacije same ideje i nadam se da će ona služiti na dobrobit i školi i fudbalskom klubu, a i građanstvu naše opštine. Dragi visočaci i visočanke, cijenjeni gosti, hvala vam na pozivu. Meni je izuzetno drago i velika mi je čast i zadovoljstvo da sam danas ovdje sa vama na ovom svečanom činu. Hvala vam velika na poklonu. Evo, svima sugestija da okrenem sliku dok ja govorim, da malo da se vidi kakva je slika. Ja nisam stigao još pogledati. Bosanski motivi, sigurno lijepa slika koja može da posluži u kancelariji i kod kuće svugdje. Hvala vam na poklonu. Federalno ministarstvo kulture i sporta je pomoglo na jedan skroman način ovu vašu inicijativu. Nije to neka značajna ni velika pomoć, ali eto, onako simbolički, samo da znate, dakle, jeli, da kad bude i simbolički, jeli, znate da i Federalno ministarstvo kulture i sporta, ali svakako i vlada federacije, stoji uz vas, da ovakve podrške lokalne zajednice svakako podržava i da će i u buduće, ako Bog da, biti uz ovakve konkretne i dobre korisne projekte za lokalnu zajednicu. Ja uvijek kažem da svi projekti za koje se očekuje da budu pomognuti sa viših nivoa vlasti mora da budu pokrenuti i dovedeni do jednog određenog nivoa od vas, da vi povedete inicijativu, a onda je na višim nivoima da to prepoznaju. Sigurno će lakše prepoznati kada vi to krenete sa tim ozbiljnije od ozdo. Ako lokalna zajednica bude čekala da se viši nivo vlasti sam od sebe sjeti, može, dakle, proći malo više vremena. Ali kada ovako vi preuzmete inicijativu u svoje ruke, pa onda se obratite onako prema nama sa nečim konkretnim, onda svakako da mi to prepoznamo i pomognemo u skladu sa mogućnostima. Ovaj put je bilo skromno, nadam se da će idući put biti malo konkretnije i bolje. Hvala vam još jednom na pozivu, čestitam fudbalskom klubu Zanatlija i svima vama na novom terenu i da ga koristite u zdravlje i rehat. Hvala.